Ima. Sam kačeš se? Da. Ko je napravio stazu? Pa mi. Vi sami napravili, ali tako? Pa ima ovdje dosta djece, pa se svi okupimo, pa ovdje napravimo stazu. A kakve su to, jel, šta je to, sanke, šta je to? Kako ovo, sanke, ovo je pići guz. Kako se to zove? Pići guz. Pići guz, jel? I šta se radi na njemu? Pa to sjedneš na to i onda spustiš. I onda pičiš, jel tako? Da. Kako je tebi ovako zima ovaj to? Ma dobro. Nije ti hladno? Ne.